الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى لك الصلوات والسلام على بوجهك وصنيك محمد وعلى نيجو تشاسنو أصحاب نيجو تشاسنو بردس وأصحاب يسواني كوي سيدة بدوبر وصول نيجا دانا نوت شاس يمو سنشاء الله تعالى دروجيتي سا نويم حديثي ما يسبوغ لولا أو بوكورنوستي بوصلوشنوستي روديتلما samim tim što ćemo razmatrati neke od tačaka u kojima se normalno pojavljuju predaje o pravilnom odnosu kada su u pitanju određene stvari šerijatskog karaktera i tipa naspram roditelja. U jednom hadisu Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem od Muad ibn Anas al-Juhani prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: blago onom ko pazi svoje roditelje, Allah će takvome produžiti život. Dakle, briga o roditeljima, kao što smo rekli, između ostalo kao i briga o rodbini, produžuje život. Da li je to produživanje života od onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zapisao u utrobi majke jednome čovjeku, ili je to produživanje života, kvaliteta života kojim čovjek živi, to je Allahu subhanahu wa ta'ala najbolje poznato. Iako neki učenjaci kažu da Allah Đelešanuhu neće nikome produžiti život tako što će mu odgoditi eđelj koji mu je već unapred određen, ali će mu dati kvalitet života koji će ga koristiti čak i nakon njegove smrti. Dakle, da će mu Allah subhanahu wa ta'ala dati da ima lijep život koji će voditi, a također kvalitet života će biti mnogo ljepši i mnogo bolji. Ja sam nekoliko puta već pominjao da postoji jedna studija u kojoj se istraživalo između ostalog da su ljudi koji su živjeli kvalitetno sproveo jedan institut sa Oxforda, i to je studija koja je trajala jako dugo, znači čak neke 80 godina od kako su ljudi rodili pa do njihovih poznijih godina, i sa jednom jedinom namjerom istraživanje kvaliteta života, koje su to stvari koje čovjeka čine da kvalitetnije i sretnije živi. I došli su do zajedničke stvari, a to je da ljudi koji su brinuli o svojim roditeljima, ljudi koji su brinuli o drugim ljudima, da su imali najkvalitetniji život. Dakle, normalno, dovodi se ponovo u pitanje kakva je to briga o drugim ljudima ako čovjek nije u stanju da brine o svojim roditeljima. Tako da su roditelji na prvom mjestu, pa tek onda briga o drugima koja će čovjeka učiniti zadovoljnim i sretnim, inša Allah. Poglavlje, ne može se tražiti oprost za oca više božca. Dakle, svejedno da li je otac više božac ili je majka više boškinja, poglavlje se tako zasniva zato što je jedan hadith koji se vezuje za oca. Kod Ikrimeta, od Ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, prenosi se da je ajet, gdje Allah dželešanu kaže: kada jedno od njih dvoje ili oboje kod tebe starost dožive, ne reci im ni uh. Sve do riječi: oni su mene kad sam bio dijete njegovali. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu, Allah dželešanu kaže: i reci: Allahu dragi, smiluj im se onako kako su oni mene njegovali dok sam ja bio mali. Smiluj im se onako kako su oni mene njegovali dok sam bio mali. Neki učenjaci kažu kaže da je ovaj ajet derogiran drugim ajetom, što znači da nije puno važeći drugim ajetom koji je došao nakon njega, u kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori i kaže u suri Bera: vjerovjesniku i vjernicima nije dopušteno da mole oprosta za mnogobožce, da kaže Allahu smiluj im se, makar im bili i rod najbliži, kad im je jasno da će oni stanovnici u džehennemu biti. Opet kažem, ovaj ajet nije kompletno derogiran. Dakle, onaj ajet prethodni koji smo pomenuli, da Allah subhanahu wa ta'ala naređuje da svako od nas, ako doživi jedan od njegovih roditelja, oba dva roditelja kod njega starost, da se brine o njima i da im ne kaže ni uf, i da kaže Allahu dragi smiluj im se ili oprosti im kao što su oni mene njegova dok sam bio mali. Sa ovim drugim ajetom iz sura Teubu, u kojem Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje da se dovi roditeljima ili rodu koji je mnogobožac. Mnogobožac, odnosno oni koji pripisuju druga Allahu subhanahu wa ta'ala, mušrici, da li su sledbenici drugih dejaneta, drugih vjera ili religija, sve jedno, ili su ateisti ili komunisti ili kako god bilo. Allah dželle šanuhu zabranjuje traženje oprosta za takve ljude.
Dakle, zabranjuje. Čak se što više prenosi u jednoj predaji da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kažu predvodio jednu bitku sa 1000 ratnika iza sebe i nakon namaza rasplakao se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Dakle, krenuo se prema džematu rasplakanih očiju. Pa Umar ibn Khattab to primijetio i prišao mu rekao: "Za tebe bi Allahov poslaniče i oca i majku dao. Šta je s tobom?" kaže, "Zbog čega si se rastužio?" Pa je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Tražio sam od Allaha subhanahu wa ta'ala da se smiluje mojoj majici, jer ne bih mogao podnijeti da se kažnjava u džehennemu." Ne bih mogao podnijeti da se kažnjava u džehennemu, pa je Allah subhanahu wa ta'ala moj zahtjev odbio. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala tada objavio već kuranski ajet u kome kaže: "Nemojte za njih dobiti, makar vam bili i rod najbliži." Tako da molim Allah subhanahu wa ta'ala da naše roditelje uputi za života, da je Allah subhanahu wa ta'ala učini od iskrenih robova sa kojima on uzvišeni zadovoljan i da Allah subhanahu wa ta'ala usreći oči naših roditelja i usreći naše oči na dunjaluku i na ahiretu, radošću koje će im pripremiti. Dakle, ovo je hadith u kome se zabranjuje doviti za mnogobožce. Da li je, kaže, dozvoljeno biti poslušan roditelju koji je više božac? Da li je dozvoljeno biti poslušan roditelju koji je više božac? U hadithu koji se prenosi od Sa'd ibn Waqasa, radijallahu ta'ala anhu, kaže Sa'd ibn Waqasa: "Zbog mene su objavljena 4 kuranska ajeta." Znači, ja sam od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, tražio u 4 specifične situacije po nešto, pa je Allah subhanahu wa ta'ala za sve te moje zahtjeve objavljivo neke određene ajete. Kaže, prvi od tih ajeta jeste vezan za to što je moja majka mene se, kaže, zakla da neće jesti ni piti dok ja ne napustim Muhammedovu vjeru. Znači, bilo je poznato da Sa'd ibn Waqas je dajđa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem mnogo hajio Sa'd ibn Waqas. Do te mjere da je rekao da se dova Sa'd ibn Waqasa ne odbija. Mi smo sad već govorili, jede, da jedan od ljudi kome se dova ne odbija, pa su čak i nevjernici i vjernici, svi se čuvali da ne rasvrde Sa'da, pa da možda ne prouči dovu protiv njih. Ali je također bilo poznato da je Sa'd mnogo hajao svoju majku. I kada se prihvatio Islama, onda je njegova majka htjela da ga iskompromituje i da ga udalji od vjere Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, što mu je zaprijetila da neće jesti ni piti, jer je znala da je stalo njenome detetu do njegove majke. Pa Allah subhanahu wa ta'ala objavio kuranski ajet u kome kaže: "Ako te budu nagovarali da drugog meni ravnim smatraš, onoga o kome ništa ne znaš, ti ih ne slušaj." Ti ih ne slušaj. Znači, nemoj da ih poslušaš kad te nagovaraju na širk, nemoj da ih slušaš kad te nagovaraju na zlo, nemoj da ih slušaš kad te nagovaraju na haram, na nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Nemoj da ih slušaš. Ne smiješ da ih slušaš. Ne smiješ da ih slušaš u tome halu, zato što ćeš biti odgovoran pred Allahom subhanahu wa ta'ala za to što si ih poslušao, jer nema pokornosti, kako kaže jedno pravilo, nema pokornosti stvori ovaj stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Znači, ne možeš ti nijednom stvorenju da budeš pokoran na njegove zahtjeve, a time biti nepokoran stvoritelju i Allahu subhanahu wa ta'ala zbog nekog grijeha, pa makar o kome se radi, makar o tvojim roditeljima. Ali je bitno da sada spomenuo kraj ovoga ajeta. Znači, ako te nagovaraju da meni pripišeš druga, nekoga o kome ništa ne znaš, kaže, ti nemoj poslušati. I prema njima se na ovome svijetu velikodušno ponašaj. Budi velikodušan. Znači, budi dobar. Slušaj ih u svim stvarima koje nisu zabranjene. Nemoj da ih prezireš. Nemoj da se od njih udaljavaš. Jer ja znam, subhanallah, ima ljudi, primjer radi po Evropi, posebno kod nas to manje zastupljeno, ali ima i kod nas takvih slučajeva. Mladi ljudi prihvate se i prigrle Allahovu dželešanovu vjeru i onda dođu u konflikt sa svojim roditeljima, pa dođu, pitaju efendije, šta da radim, kaže, sa svojim babom, sa svojom majkom, kaže, hoće ovo, hoće ono, teraj me ovo da radim, teraj me. Sve dok te teraju da radiš haram, nemoj da ih slušaš. A u svim ostalim stvarima budi njima ponizan i budi im pokoran i poslušan. Tako je jednom prilikom došao jedan momak kojem je otac Italijan. I on i njegov brat blizanac primili Islam i sad pita on, kaže, šta da radi, kaže, kako da se ponašam prema svome babu, da li da ga obilazim.
Subhanallah. Ne da ga obilaziš, nego da se brineš o njemu, da mu dlaka ne fali sa glave. Pa makar bio oni nevjernike, kafiri, šta god već. Jer Allah Đelešanu, ako bude želio, zbog tvog primjera će njemu omekšati srce pa ga uputiti na Allahovu Đelešanu. Jer jako znamo da to ponekada nije pravilo, jel de? Jer ako je iko svojim primjerom trebao uputiti nekog roda svoga, onda je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme trebao uputiti Ebi Taliba, kojega nije uputio. Znači, iako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio, dakle, najbolji primjer, živi čovjek koji hodao zemljom i svojim primjerom, dakle, odisao i plijenio nekom ljepotom, Ebu Talib je ipak preselio na vjeri njegovih djedova. Dakle, kao nevjernik i kao mnogobožac. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari od rodbine one sa kojima je on uzvišeni zadovoljan, da popravi stanje naših rođaka. Kaže dalje Sa'd ibn Waqqas, drugi ajet koji Allah subhanahu wa ta'ala objavio jeste kada sam od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme nakon jedne bitke, kaže, primijetio jednu lijepu sablju pa sam tražio da mi je pokloni. Allahov poslanik sam se rekao, daj mi, pokloni mi. I onda Allah dželešanu, kaže, objavio cijelu suru koja govori u tome kontekstu, a tiče se ratnog plijena. Pa kaže, pitaju te o plijenu. I onda nastav kaže, reci, plijen je Allahu i njegovom poslaniku i vjernicima. Dakle, Allah dželešanu dozvolio ratni plijen vjernicima, tako da je Sa'd ibn Waqqas dobio tu sablju. Treći ajet je, kaže, objavljen kada sam se razbolio. I onda sam pozvao Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme da me obiđe i htio sam, kaže, mu oporučiti, odnosno staviti vasijet, testament, da ostavim 2/3, kaže, svoje imovine na Allahovome putu. Pa mi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, nije me poslušao, rekao mi je, to je mnogo. Pa sam mu rekao, polovinu svoje imovine hoću da ostavim na Allahov put, kaže, rekao je, to je mnogo. I onda sam rekao, kaže, 1/3, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, i to je mnogo, ali prihvatit ću. I nakon toga Allah dželešanu objavljivo ajete o nasljedstvu. Ne samo jedan, nego više ajeta o nasljedstvu, u kojem kaže da je nasljedstvo pripada onima koji te naslede od djece i roditelja, jel de? I tvoje braći i tvojim sestrama, kada se, dakle, ispune određeni uslovi. I četvrti slučaj, kaže, kada sam na mjestu zvanom Lahje i Džemel, zajedno s nekim ensarijama pili vino, dakle, tad još uvijek vino bilo dozvoljeno, pa me je jedan, nakon što se napio tih ensarija, udario po nosu. Dakle, zveknuo ga po nosu i on je došao kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, se žali, pa gleda, on me čovjek ubio pjesnicu. I onda je Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga objavio kuranske ajete u kojima zabranjuje konzumiranje alkohola. Dakle, to je bila posljednja faza zabrane alkohola. Mi smo o tome govorili, rekli da Allah subhanahu wa ta'ala zabranjivo alkoholu 3 etape. Jelde, prvo je rekao da je to pogan, pa je posle rekao da se ne prilazi u namazima dok su ljudi pijani i na kraju da ne smije da se da se konzumira, jer je to šejtanski posao. Vezano za ovu temu i po slušnost roditeljima, bilježi se jedan hadis od Esme bint Ebi Bekr, koja veli, za vrijeme vjerovjesnika sallallahu alejhi ve selleme dođe mi majka, dakle, dok je bila još u Medini, nadajući se da ću brinuti za nju. Pa otišla Esma bint Ebi Bekr. Otišla kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme da pita Allahovog poslanika da li da se brine o svojoj majci koja još uvijek nije prihvatila islam. I sad ono što je bitno je odgovor svakako, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao da. Znači, brini se o svojoj majci. I onda Allah zavodjel objavio kuranski ajet u kojima kaže, Allah vam ne zabranjuje da činite dobro i da budete pravedni prema onima koji ne ratuju protiv vas i koji druge ne huškaju protiv vas. Znači, oni koji ne pokazuju neprijateljstvo prema vama, od nevjernika, od višebožaca, nije vam zabranjeno da budete pravedni prema njima, nije vam zabranjeno da budete dobročinitelji prema njima, Allah subhanahu wa ta'ala doista voli dobročinitelje. Ali ono što je bitno iz ovoga haditha jeste zaključiti da se čak i žensko dijete treba brinuti o svojoj majci. I žensko dijete se treba brinuti o svojoj majci. Kod nas je ustaljeno neko mišljenje, jel, kad se žensko dijete, jel, odvoji od kuće i uda,
onda nema, kaže, ona je, ono je tuđo roblje. Nije tuđo roblje, ona i dalje ima majku i oca. I dalje ima majku i oca o kojima treba da brine. I mora da brine, koliko je god u mogućnosti da to, da to radi, jer ovdje imamo dokaz da je, da je obavezna da to, da to čini. Od Ibni Umara prenosi se da Omer vidio da se prodaje svila na kat haljina, jel de? Pa reče, Allaho poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kupio, kaže, Allaho poslaniče, pa je obuci petkom i kada ti budu dolazile delegacije. Dakle, došla je neka delegacija tamo, sa, neka pijaca sa svilenim haljinama. I rekao Omer ibn Hatab, kupi, kaže, jednu, ja ću ti je dati. I onda je Omer ibn Hatab bio dočekan riječima Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ovo ne oblači ona, znači ovo oblači samo onaj ko nema ništa na ahiretu. To jest oni koji su propali, koji neće u džennet. Dakle, oni koji neće oblačiti svilu su zapravo oni koji su oblačili na dunjaluku. Tako da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ukazao da je odjevanje svile za muškarce zabranjeno. Nakon izvjesnog, kaže, vremena, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme dobio nekoliko kata haljina od svile. I jedan kat haljina poslao je normalno. Kad govorimo sad o haljinama, mi treba da, da shvatimo da je to način odjevanja koji je bio zajednički i za muškarci i za žene. Znači, haljine, kada govorimo o haljinama, to su zapravo bile dugačke košulje ili su to bili ogrtači kojima se dao ogrnuti donji dio tijela ili gornji i donji dio tijela. Znači, to je bilo zajedničko. Čak se prenosi u nekim predajama da je jedan sahabi svakoga namaza nakon predaje selama, posebno na sabah namazu, žurio ka svojoj kući. Dok ga nisu zaustavili ashabi jedne prilike i pitali, zašto ti stalno hitaš? Znači, mi sad bi trebali puno nas da zaustavljamo posle namaza, gdje to hitaš? Ali ovo je bio jedan primjer takav. Hito posle sabaha. I on im je odgovorio, kaže, ja imam samo jedan kat haljina koji oblači. Ja i moja žena zajedno imamo samo jedan kat haljina. Kaže, ja kad izađem, ja uzmem taj kat haljina da se pokrijem. A kad se vratim kući, kaže, ja taj kat haljina skinem i dam moje ženi da se ona pokrije. Da bi mogla da obavi namaz. U slučaju nemamo sa čime da se pokrijem. Znači, subhanallah, to je dokaz da se može jedna odjenuti ista vrsta haljine kod muškarca i kod žene, ako normalno postoji određena razlika. Danas to je nešto izopačeno kad bi se daleko bilo uradilo. I šta se dešava? Kaže, Omer ibn Hatab dobiva poklon od Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme kat haljina, koji su od svile. I kaže Omer ibn Hatab, kako da je obučem, kaže Allahov poslaniče, kad si rekao njoj ono što si mi rekao? Rekao si mi da ovo oblači samo onaj koji nema ništa da nosi na ahiret, onaj koji je propao. Pa mu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, nisam ti je dao da nosiš. Nisam ti je dao da je ti nosiš, nego sam ti je dao da je prodaš ako hoćeš ili da je nekome pokloniš. Pa kaže Omer ibn Hatab da je poslao svome bratu u Meki, a u jednoj predaji da je poslao svome babu u Meki prije nego što je primio islam. Dakle, ova zabrana se striktno odnosi na muslimane. Poglavlje psovanja roditelja. Abdullah ibn Amr prenosi da vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u velike grijehe spada i psovanje vlastitih roditelja. Da čovjek psuje svoje sopstvene roditelje. Normalno, psovke, mi smo daleko otišli do gore, mi sad improvizujemo kad su pitanje psovke. A ono što je najbolnije od svega jeste to što djeca slušaju neke riječi i ponavljaju kojima apsolutno nemaju pojma. Jer misle da to način izražavanja koji je sasvim normalan. I ono što je još strašnije od svega od toga, što nema niko od starijih da je opomene. Znači, nema ni stariji ljudi u njihovom okruženju, a nema ni starijih koji treba da ih podučavaju, da im ukažu da je to pogrešno. I onda ponavljaju, jel da, kod nas sad kažu, psuju kao kočijaši, Allah da nam se smile i popravi stanje naše djece i očisti njihove jezike od prljavih fraza i riječi. Pa je neko, kaže, pitao, kako može čovjek da psuje svoje sopstvene roditelje, Allahov poslaniče? Kako je moguće? Čovjek sopstvene. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme da opsuje nekoga on. On opsuje nekoga. Pa mu ovaj opsuje mater ili oca.
Znači, kako se to vraća? Čovjek opsuje nekoga, pa se njemu, kaže, vrati psovka. E tada si ti opsovao svoje vlastite roditelje. I to je ono što je zabranjeno i to je ono što spada u veliki grijeh. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči kako se trebamo ponašati prema svojim roditeljima i ne dozvoljavati da što kažu kane nešto ružno na naše roditelje i na pomen naših roditelja. Pa čak i kada je u pitanju o izražavanju naspram drugih ljudi. Od Abdullah ibn Amar ibn al-Asa prenosi se da u velike grijehe kod Allaha subhanahu wa ta'ala spada i to da neko bude razlogom jel, da mu se psuju roditelji. Koja je kazna za neposlušnost prema roditeljima? Ebu Bekr prenosi da vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, neka je mir i blagoslov na njega, rekao: Nijedan grijeh ne zaslužuje da se za njega ubrza kazna onome koji čini taj grijeh, pored onoga što mu se sprema na ahiretu. Dakle, svako kada se oharami i ogriješi, kaže, on ima grijeh koji će ga čekati i kaznu koja će ga čekati za taj grijeh na ahiretu. Ali ako ikoga ima da mu se treba ubrzati kazna na dunjaluku, onda je to nepravda i kidanje rodbinskih veza. Dakle, kada čovjek bude nepravedan, kada kida rodbinske veze, ono sad ovdje kad govorimo o kidanju rodbinskih veza, to istovremeno spada i nepokornost. Na prvom mjestu nepokornost prema roditelja ili da se čovjek zamjeri sa svojim roditeljima. Dakle, subhanallah, imamo mnogo situacija takve prirode. Kaže, dao je onome bratu, meni nije dao. Dao, kaže, sestri, kaže, mene zaboravio. Ovoga haje više, onoga haje manje i tako dalje. I ljudi se zameraju sa svojim roditeljima zbog nekih jeftinih stvari. Ne smijemo dozvoliti da ovo bude povodom i razlogom ne samo kidanja rodbinske veze, nego razlogom kazne na dunjaluku i na ahiretu. Jer je vrlo ozbiljna stvar, a Allah subhanahu wa ta'ala nam o dunjaluku govori koliko je on relativan i koliko je kratkotrajan. Dakle, šta god da si propustio zbog roditeljskog zanemarivanja na dunjaluku, znaj da će dunjaluk vrlo brzo proći. Ali ono za što se trebaš boriti jeste ahiret i ono što Allah subhanahu wa ta'ala priprema na ahiretu. U drugoj predaji vezano za ovu temu Allahu poslanik alejhi salatu vesselam od haditha od Imran ibn Huseina prenosi da je kazao: šta mislite o bludu, pijenju vina i krađi? Blud znam. La taqrabu zina, Allah dželle šanuhu, nemojte da prilazite blud, a kamoli nešto da činite. Vino kao vino, svima poznato je da Allah subhanahu wa ta'ala zabranio vino, da je ga nazvao majkom svih zala. Krađa, svi znamo da Allah subhanahu wa ta'ala proklao onoga koji krade i koji se hrani na haram način, da mu neće odgovoriti na dovu. Normalno, Allahovog poslanika su opet saslušali i rekli: Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kako mi to znamo, a ashabi ne znaju? Kako je moguće da oni odgovaraju sa Allah i njegov poslanik najbolje znaju? Pa upravo zbog toga što su oni uvijek očekivali da ih Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme poduči nekoj novoj stvari. Jer ako bi oni odgovorili s onim što znaju, zaboravili bi nešto što Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme htio da ih poduči novo vezano za tu stvar. Znači, nije ovdje sada poenta o vinu, niti o krađi, niti o bludu, nego Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme hoće da ih poduči novoj stvari. I zato oni odgovaraju ovim edebom. Jer bilo je na početku Islama kada su oni odgovarali direktno. Šta mislite, ovdje kaže, a to je haram, to je ovako, to je onako. I onda bi se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ušutio, dok ih Ebu Bekr Sidik nije posavjetovao. Možda kaže Allah subhanahu wa ta'ala hoće nešto putem poslanika novo kazati. Pa su oni nakon toga šutili i odgovarali: Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: to su sramna djela i za njih je određena kazna. Dakle, postoji kazna za ta djela. Hoćete da vam kažem koji su najveći grijesi? Što je grijeh, to je haram, blud je haram, kocka je haram, vino je haram, krađa haram, ali koji su najviše? Pripisivanje Allahu druga, neposlušnost prema roditeljima, pa se ono uspravio i odgovorio laž, kao što se prenosi u onoj predaji, dok nije počeo ponavljati puno, puno puta i laž, i laž, i laž, i laž. Dakle, jedan od najvećih grijeha, subhanallah, nemojmo zaboraviti, jel da laž ima mnogo oblika, da laž može biti u
načinu na koji se obraćamo drugima i prema svojoj djeci i prema upošljenicima i ostalima, da čovjek svjesno ili nesvjesno može iznijeti neistine. Poglavlja roditeljska suza. Ibn Umar je rekao, u neposlušnosti velike grijehe ubraja se i roditeljska suza. To jest da čovjek izazove plač roditelja, jeste jedan od oblika grijeha. Da rastužiš svoje roditelje, zato je u onoj predaji koju smo spomenuli ranije, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao onome čovjeku koji je došao da se priključi u bitku, došao da se priključi u džihad, jedan od najvećih oblika dobrih dijela, koji je rekao, ja sam ostavio, kaže, roditelj došao da ti dam prisegu. Prisegu da ću se boriti sa tobom, da ću raditi ovo. Došao sam da obavim hidžuru sa tobom. Pa mu je Allah poslanik sa sve kaže, nakon što si ostavio svoje roditelje uplakane, ne može da ti bude kabul hidžra. Idi, kaže, o raspoloži ih. Pa će biti hidžra, inšala, bit će prilike da si ti ponovo se vapiš i tako dalje. Jer je roditeljska suza veliki teret. Roditeljska, da tako kažemo, tuga koju čovjek izazove, jeste nešto što insana usporava i koči u životu. Znači, ako čovjek, subhanala, hoće da ima bereketa u onome što radi, u onome što čini, u onome što ima, ne smije dozvoliti da zbog toga ucvili svoje roditelje. Ne može čovjek, subhanala, te uzet napravit kuću, te uzet ovo, te otići po stranstvu, tamo, ne znam ti šta, i sve to zna kako lomi njegovoga roditelja i tuguje i sve, samo da bi on sebi udovoljio. Zaboravljena prava roditelja. Dakle, sve te suze će ga kasnije mnogo skupo koštati. Zato što će Allah Đelešan dati iskušenje kroz njegov život, daće mu poteškoće u njegov život i na kraju neće ni okusiti slasti u svem onome što radi. Ali treba imati na umu da roditeljska suza može imati svoje granice. Nije svaka roditeljska suza, jel de, podjednako teška. Ako čovjek se rasplače zbog pokornosti njegovog djeteta ili zbog nečega što nije on mogao, nije imao kut. Znači, mi znamo pravilo da ne može čovjek činiti dobro ako samome sebe štetu čini. To je pravilo. Ne možeš činiti dobro drugome ako si sebi naštetio. Tako da je to glavno pravilo. I ako čovjek šteti sebi time što će, na primjer, biti uz roditelj, ako njegovi roditelji mogu da ostanu sami, onda je preče i bolje da on sačuva sebe. Bolje i preče da sačuva sebe, pa da kasnije uz Allahovu pomoć pomogne i svojim roditeljima. Zato što, kažem, ovo nije generalno pravilo za sve. Ima ljudi koji opravdano napuste roditelje, ima ljudi koji opravdano moraju da se maknu sa mjesta od kojega su došli, a Allah dželle šanuhu najbolje zna. Mi smo došli do poglavlja roditeljska dova, svojim ćemo hadithom završiti, onda ćemo se, inšallahu ta'ala, nakon ovoga rastaviti do tamo sljedeće hefte. Dakle, sljedećeg 17. kada biva ova subota, nećemo imati predavanje. Zbog angažmana i obaveza koje imam na drugoj strani, neću biti prisutan ovdje u džamiji. Dakle, sljedeća hefta nema predavanje u subotu. Pa ćemo nakon te hefte, inšallah, imati ponovo predavanje tamo 24. jevira. Ebu Hurere prenosi da vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, neka mir i blagoslov na njega, rekao, tri dove će bez ikakve sumnje biti uslišane. Dova obespravljenog, dakle mazluma, dova putnika i dova roditelja protiv svog djeteta. To su tri dove koje Allah subhanahu wa ta'ala usliša, a za ovu prvu je rekao da ne postoji između dove mazluma ili obespravljenog zastor između nje i onog i Allaha subhanahu wa ta'ala, nego da direktno kaže ide gospodaru koji na tu dovu odgovara i usliša. Zato je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada bi ispraćao svoje ambasadore na put ili ispraćao i da pozivaju neke ljude ili da ih podučavaju islamu, znao je da im na kraju oporuči, čuvajte se dove mazluma. Znači, čuvajte se činjenja nepravde. Jer kad kažemo nekoga obespravio si nekoga, to znači da si mu nepravdu učinio. Allahu poslanik sa sveme kaže da je od najvećih oblika koji zaslužuje, šta? Zaslužuje kaznu još na dunjaluku nepravda. Zato što ti Allah subhanahu wa ta'ala da tamo mazlum dovi protiv tebe i onda ta dova bude primljena i kažemo sve prođe, jel da je sve ono što si radio prođe bez ikakve fajde, ikakve koristi, zato što te neki mazlum u svemu tome upropastio i uništio. Zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ne učini, ne dozvoli da mi budemo nepravedni.
I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da sve one koji su obespravljene Allah azze wa jalla njihova prava namiri na dunjaluku i na ahiretu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da pomogne muslimanima širom svijeta gdje god se oni nalazili, posebno na prostorima Akse i na prostorima Palestine u kojima doživljavaju ovaj teror već godinama, decenijama. Neki su rođeni u teroru, eto žive u teroru. I Allah dželle šanu najbolje zna dokle će to trajati. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da im sve to nadomjesti i nadoknadi na ahiretu. Amin. Allahumma amin. Wa kulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.